Ovi žestoki. Lozonja, braće, Kadriće i Bik od Emraha, Javoraša. Djevdo. Jel Bjelonja? Djevadi. Digni kameru malo. Za nema veze, danas je malo, ali vrijedi ovo aplauz za sigurno publiko. Tako je, mladi junci, ali dobru borbu pokazuju. Lozonja, braće Kadrić i Bjelonja. Dobri su oni, oba su dobra, sigurno mladi junci, nema potrebe i dalje, sigurno, ali eto, možete, kao, ako želite još koji minute. Nek se obaju ljudi, Emeline, dobar ti se ječo, jel napadaju? Nije? A? Veća će cifra biti. Pa mislim ja sebi kupit nikad. Nek se uče junc, kak će se naučiti? Es, milovi. I, lovi moj.